Pre 10 dana opljačkana je pošta na Paliću i za sada nepoznati počinilac je odneo oko milion dinara. U saopštenju policije se navodi da je pljačka bila oko 18:45 i da je u pitanju za sada nepoznati počinilac izvršio krivično delo razbojništva. Maskiran uz pretnju pištoljem iz pošte na Paliću odneo je oko milion dinara. Uviđaj je izvršen od strane istražnog sudije Osnovnog suda u Subotici. Subotička policija intenzivno traga za izvršiocem ovog krivičnog dela. Ovo je četvrta pljačka pošte od ove godine. 14. januara opljačkana je pošta pored gerontološkog centra, kada je nepoznati počinilac uz pretnju iz pošte odneo oko 250.000 dinara. 6. januara opljačkana je pošta na Prozivci, kada je odneto milion dinara. Prošle godine, 20. maja, opljačkana je pošta u naselju Ker, kada su dva nepoznata počinioca sa fantomkama na glavi i uz pretnju pištoljem iz pošte odneli također veću količinu novca. Zatim 28. maja oko 11:25, opljačkana je pošta na Karađorđevom putu i 3. jula prošle godine opljačkana je pošta kod gerontološkog centra u Subotici, kada je bilo odneto nešto više od 200.000 dinara i razbojnici su uhapšeni isti dan.